Evo da vas pozdravim u ime OKK Sloboda Tuzla i najave utakmice 19. kola OKK Sloboda Spartak Prijedor. Utakmica je pomirena sa subote i nedelje na petak zbog zauzetosti dvorane i Mejdan. I ovdje želim priliku da se zahvalim svima koji su bili u Mejdanu i oko Mejdana i koji su podržali reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Utakmice protiv Francuske, zaista je bilo lijepo živati, gledati i biti dio ove priče koja je bila protekli vikend. Za utakmicu protiv Prijedora nama prestoje ništa drugo nego da idemo na pobjedu i da zvančno potvrdimo da smo osvajali plasman u Ligu 6 i da možemo planirati da i kako ćemo postaviti kao ciljeve u toj ligi.